Poštovani gledalci, pratite Infoblog televizije Istoka. Na samom početku izdvajamo najvažnije naslove. Saznajte o čemu je gradonačelnik Zaječara Boško Ničić govorio na održanoj preskonferenciji. Izmene i dopune zakona o bezbednosti saobraćaja koje će stupiti na snagu 3. aprila povećaće sankcije za najteže prekršaje. I u ovoj sezoni protivgradnim strelcima u Kladovu lokalna samouprava isplaćivaće po 6.000 dinara mesečno. U istočnoj Srbiji utorak pretežno sunčano, temperatura do 20. podeljka. Gradonačelnik Zaječara Boško Ničić održao je preskonferenciju na kojoj je odgovorio na trenutne prozivke vezano za novac koji je utrošen tokom vanredne situacije, zatim i na račun udarnih rupa, odnosno zašto već posao na sanaciji istih nije započeo. Gradonačelnik je ovom prilikom najavio i da će uređenje gradskog zelenila započeti utorak 3. aprila, jer se za Uskrs očekuje poseta dva potencijalna investitora. Na navode pojedinih medija da je novac koji je utrošen iz budžeta grada Zaječara tokom vanredne situacije nenamenski potrošen, gradonačelnik Zaječara Boško Ničić obrazložio je koliko su novca pojedinačno dobile firme koje su bile angažovane na različitim poslovima tokom trajanja vanredne situacije. Podatak da je u vanrednoj situaciji koja je trajala i bila dva puta proglašavana, prvo zbog snežnih nepogoda, onda zbog pretnje od poplava, da je utrošeno, što je tačan podatak dobijen iz financija, ukupno 8.775.020,40 dinara je tačna informacija. Niti je ko i kome branio, niti usporavao dobijanje te informacije. Ali zbirno ta informacija, kada se počnu sa pretpostavkama da je neko krao pare i da to je toliko potrošeno za izvoženje snega, je sramno, jer nije tačno. Tačno postoje. I to jeste greška onih koji su davali ti informacije, ali onih koji je tražio zbirnu informaciju, a nije ga zanimalo da vidi šta je sadržano u toj informaciji. A tačno je da je taj novac raspodeljen na 4 firme. I to GP Zoran RDOO Paraćin 3.400.000. Štrabak DOO 4.987.940 dinara. LD Velika Jasikova 184.800 dinara i Vilikop APTZR 185.580 dinara. Pošto dublje u ovo nisam ulazio, jer nije ni moj posao, nego je posao javnih nabavki i ostalih koji se time bave, da sprovode odluke štaba za vanredne situacije koje čine ljudi između ostalog iz policije. Danas sam izvršio analizu i upoređivanje cena sve četiri ove firme za usluge koje su obavljali u vreme vanrednih situacija. Ovde su sadržane u ovom iznosu tačno vreme, radni časovi, što sam ja mislio da je mnogo više nego što je fakturisano. Radili su ljudi dan i noć, po snegu, u sred noći, po ledu, noću, naravno zato što je manji saobraćaj, da ne zaustavljamo saobraćaj po ulicama i pravimo haos. Noćni rad se posebno plaća, čak i to nije uračunato. Druga tema na koju se Ničić ovom prilikom osvrnuo je prozivka na račun udarnih rupa, odnosno zašto već posao na sanaciji istih nije započet. Ja moram da kažem, osnovni problem nije sredstva. Da, na današnji dan, što je proverljivo na displeju dole u uslužnom centru, što je proverljivo na sajtu grada, grad Zaječar na računu ima 180 i nešto miliona. Znači, možemo da platimo to, mi sada na Skupštini sutra povećavamo još za 20 miliona letnje održavanje, upravo zato što je haos na ulicama. Problem u ovom trenutku je što firma Štrabag, jedini monopolista koji ima asfaltnu bazu, nije ili neće da upali asfaltnu bazu.
već više od 15 dana, jako je bio i sneg i ovo, intervenišemo i molimo ih da se upali asfalt na baz. Ne žele dok ne obezbede dovoljno poslova da više ne moraju da gase. Znači, javna nabavka je sprovedena. Letnje održavanje krenulo je od danas zimskom, takozvanom hladnom masom, koja mora da znate, upravo zbog toga što je ovakva situacija, što nisu obezbedili paljenje asfaltne baze, kupili smo masu koja je dva puta i više skuplja od obične. Gradonačelnik je najavio da će uređenje gradskog zelenila započeti u utorak 3. aprila, jer se za Uskrs očekuje poseta dva potencijalna investitora. Na novinarsko pitanje da prokomentariše aktuelne navode na Facebooku, Ničić je odgovorio da ne želi da se bavi nikakvim statusima na društvenim mrežama. Sednica Skupštine grada Zaječara, 14. po redu, biće održana utorak 3. aprila. Pred odbornicima će se naći odluka o izmenama statuta grada Zaječara, zatim odluka o pristupanju izradi plana detaljne regulacije banjsko-turističkog kompleksa Nikoličevo, izmena odluke o komunalnom uređenju na teritoriji grada Zaječara, kao i odluka o prvom dopunskom rebalansu budžeta grada Zaječara za ovu godinu sa izmenom kadrovskog plana za 2018. Na dnevnom redu biće i odluka o okončanju postupka likvidacije nad Agencijom za ruralni razvoj u Grljanu u likvidaciji, nad društvom sa ograničenom odgovornošću Biznis Inkubator Centar Zaječar, kao i predlog odluke o usvajanju početnog likvidacionog bilansa pozorišta Timočke krajine Zoran Radmilović u likvidaciji i likvidacionog bilansa ustanove Centar za kulturu i turizam Cekit u Zaječaru. Odbornici će razmatrati i predlog rešenja o davanju saglasnosti na pravilnik o radu javno-komunalnog preduzeća Timok održavanje i komunalnog preduzeća Zaječar parking za 2018. godinu, kao i saglasnost na statut javnog preduzeća za planiranje, projektovanje, izgradnju i nadzor, urbanizam i izgradnju Zaječar. Na zasedanju odbornici će dati saglasnosti na finansijski izveštaje, kao i plan programa rada za 2018. godinu za Zaječarsko pozorište, istorijski arhiv, arhiv i Centar za socijalni rad. Predstavnici Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije sa radarskog centra Crni vrh u utorak će u Kladovu potpisati ugovore o radu sa strelcima koji će tokom sezone odbrane od grada od leda čuvati 26.940 hektara obradivog poljoprivrednog zemljišta u ključu. Oni će dežurati na 10 od 12 stanica koliko bi trebalo da bude u funkciji od 15. aprila do 15. oktobra. Čuvari letine dobijaju nadoknadu od po 4.000 dinara mesečno od države koja se nije menjala 8 godina, a to je malo s obzirom na vreme provedeno u stalnoj pripravnosti, tako da im lokalna samouprava dodatno isplaćuje po 6.000 dinara mesečno. Od 3. aprila na putevima Srbije važi novi zakon o bezbednosti saobraćaja koji predviđa drastično povećanje kazne za najteže prekršaje. Tako će kazna za vožnju bez pojasa biti uvećana sa 5 na 10.000 dinara, dok vozačima koji za volanom sedaju pod dejstvom alkohola preti kazna zatvora do 60 dana. Izmene i dopune Zakona o bezbednosti saobraćaja, koje će stupiti na snagu od utorka 3. aprila, povećaće sankcije za najteže prekršaje, ali i za prekršaje koji utiču na posledice saobraćajne nezgode. Nove kazne najviše će, čini se, pogoditi vozače bez pojasa, jer će kazna sa 5 biti povećana na 10.000 dinara. Statistika pokazuje da čak 60% poginulih učesnika u saobraćaju tokom vožnje nije vezalo sigurnosne pojaseve. Zbog toga će se, prema najavama nadležnih iz Uprave saobraćajne policije, od 3. aprila strogo kontrolisati i vezivanje pojaseva na zadnjem sedištu kako bi najteže posledice bile izbegnute. Izmenama zakona maksimalna količina alkohola u krvi za vozače smanjena je na 0,2 promila, a saobraćajna policija će, kako se navodi, stvoriti uslove da svi vozači budu alkotestirani prilikom kontrole. Za nasilničku vožnju koju spadaju preticanje kolone preko pune linije, za dva ili više prolaznika kroz crveno svetlo za manje od 10 minuta, kao i za vozače sa više od 2 promila alkohola u krvi, predviđena je kazna zatvora od 30 do 60 dana.
U cilju smanjenja saobraćajnih nezgoda na putevima Srbije, poslednje nedelje aprila na svim autoputevima počeće da se kontroliše i kažnjava prekoračenje prosečne brzine kretanja. Odluka o ovoj meri doneta je jer godišnje na autoputevima u Srbiji pogine između 40 i 50 ljudi zbog prekoračenja brzine. Vozači će prilikom plaćanja putarine dobiti na priznanici informaciju o srednjoj brzini vožnje, zbog čega će odmah moći da znaju da li su prekršili zakon. Kazne za prekoračenje prosečne brzine domaćim vozačima stizaće na kućne adrese, dok će stranim državljanima koji prolaze kroz Srbiju kazne biti naplaćivane na naplatnim rampama. Počeo je upis đaka prvaka u svim gradovima Srbije. Statistički podaci pokazuju da ove školske godine u Srbiji ima manje đaka prvaka i to za oko 2.500. U tri gradske škole na teritoriji opštine Negotin ove godine biće upisano 140 budućih prvaka, a seoske škole upisaće 77 predškolaca u prvi razred. U borskim osnovnim školama od septembra prvi put u školske klupe sešće 400 đaka. U prvi razred biće upisana deca rođena od 1. marta 2011. do 29. februara 2012. godine. Osnovno javno tužilaštvo u Zaječaru pozvalo je građane da ukoliko imaju informacije ili saznanja u vezi nelegalnog skladištenja opasnog otpada na teritoriji grada Zaječara i opština Knjaževac i Boljevac, o tome obaveste nadležne organe, Zaječarsko tužilaštvo ili nadležnu policijsku upravu, kako bi se te informacije ispitale. Na konferenciji za novinare koja je održana u Zaječarskom teatru predstavljen je novi pozorišni komad pod nazivom Bizarno. Režiser Željko Hubač istakao je da je reč o predstavi koja je pisana kao refleksija na život u Srbiji 90. godina prošlog veka. Miloš Đuričić, Miloš i Ana Tanasković, Jelena Rajić i Vujadin Milošević, glumci Zaječarskog teatra, ovih dana ažurno rade na novoj pozorišnoj predstavi pod nazivom Bizarno, koju režira Željko Hubač, dramski pisac i direktor Dramskog narodnog pozorišta u Beogradu. Hubaču je ovo treća režija u profesionalnom pozorištu i sa ponosom ističe da mu je bilo veliko zadovoljstvo da radi sa zaječarskim glumcima. Suština jeste u tome da vi prosto prilagođavate komad prostoru u kojem imate adekvatan ansambl. Mislim da je ovo jedan splet dobrih okolnosti da je ovo petoro mladih edukovanih glumaca koje se ja gledam u različitim varijantama unazad, pa boga mi dobrih 20 godina, tebe sam gledao koji je još srednjoškolku na Kotorskom festivalu. Kao kažem, ja sam prosto shvatio da postoji prostor za jedan dobar kreativan rad i nadam se da ćemo i uspeti da napravimo dobru predstavu. Komad Bizarno do sada je najigraniji Hubačev komad van Srbije. Premijerno je letos izveden u Tokiju u teatru Vidant Vols, a prema rečima reditelja, pisan je kao refleksija na 90. Jako mi je drago da smo krenuli sa radom i da je baš gospodin Hubač taj koji je praktično otpočeo novu eru ovog pozorišta. Praktično, ja smatram da on od kad je postavljen na mesto direktora drame u Narodnom pozorištu u Beogradu, da je tad i Narodno pozorište dobilo jedan sasvim drugi pravac kojim sigurno korača par godina nazad. I voleo bih i da kod nas bude ta inicijalna kapisla koja će da nas uvede u jedan pozorišni svet koji je savremen i koji je trenutno u celom svetu aktuelan. Zaječarski glumci će u pomenutom komadu igrati više likova, pa će samim tim imati i više prostora da se kao glumci iskažu i nešto novo nauče. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Kotlovi Defro, Duo, Uni i Sigma Uni namenjeni su za automatsko loženje, ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili oksom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja kod ovih kotlova je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro HG kotlovi namenjeni su za suvo drvo koje sagorevaju procesom piroliza.
Defro kotlovi imaju visok stepen iskorišćenja i zadovoljavaju najstrože ekološke norme. Opremljeni su kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Lako se čiste i održavaju. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla sa udaljenog mesta putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 42 45. U istočnoj Srbiji utorak jutro vedro i hladno u dolinama i kotlinama sa maglom, ponegde i sa slabim prizemnim mrazom. Tokom dana pretežno sunčano i toplo, povremeno uz umerenu oblačnost. Duvaće slab do umeren vetar južnih pravaca. Minimalna temperatura od 3 do 5, maksimalna dnevna od 18 do 20 stepeni. Utorak će oblačnost sa kišom, pljuskovima i grmljavinom biti na zapadu i severozapadu Evrope, dok se obilnije padavine očekuju u oblasti Alpa. Najhladnije će biti u Rusiji sa temperaturom oko nule, a najtoplije na Balkanu sa temperaturom do 20 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu utorak pretežno sunčano i toplo, povremeno uz umerenu oblačnost, maksimalna temperatura od 17 do 23 stepena. U Srbiji utorak, jutro vedro i hladno, u dolinama i kotlinama sa maglom, ponegde i sa slabim prizemnim mrazom. Tokom dana pretežno sunčano i toplo, povremeno uz umerenu oblačnost. Minimalna temperatura od 1 do 7, maksimalna dnevna od 17 do 23 stepena. U istočnoj Srbiji utorak, jutro vedro i hladno, u dolinama i kotlinama sa maglom, ponegde i sa slabim prizemnim mrazom. Tokom dana pretežno sunčano i toplo, povremeno uz umerenu oblačnost. Minimalna temperatura od 3 do 5, maksimalna dnevna od 18 do 20 stepeni. U sredu sunčano i toplo, u četvrtak na oblačenje, a u petak svežije sa kišom, za vikend sunčano i toplije. Informacijom o vremenu završavamo i infoblok. Hvala na pažnji.